Projekat je otpočeo još prošlog proleća. Sveukupno se radilo na 14 deonica, izmenjeno je preko 2 km trase. Očekujemo da ta zamena cevi doprinese još boljoj efikasnosti distributivnog sistema u smislu smanjenja toplotnih gubitaka i da svakako smanji, odnosno na konkretno zamljenim deonicama potpuno spreči havarije koje su se u nekom prethodnom periodu dešavale. U okviru ovog KFE projekta što tiče samo zamene distributivne mreže je to nekih 1.900.000 eura i još oko 2.300.000 eura za rekonstrukciju našeg glavnog toplotnog izvora Krivi Vir, na kome smo menjali 3 gorionika, 2 dimnjaka i ubacili utilizatore za povećanje energetske efikasnosti.